Živimo u vremenu kada imamo mnogo, ali malo zahvaljujemo. Kada imamo mnogo, ali Allahu subhanahu wa ta'ala malo zahvaljujemo. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: oškuruli wala tekfurun. O ljudi, pa budite zahvalni, nemojte biti nezahvalni. O ljudi, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ako budete bili zahvalni, pa ja ću vam uvećavati stalno. Imat ćete uvećanje od Allah subhanahu wa ta'ala, a ako budete bili nezahvalni, pa moja kazna je žestoka, odnosno Allah subhanahu wa ta'ala kažnjava žestoko. Također uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: ja alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum wa'malu salihan. O vjernici, ovi koji vjerujte u Allaha subhanahu wa ta'ala, jedite ono što vam je Allah dao ugodnih, lijepih jela, oškuru lillahi, i budite zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala, in kuntum iyyahu ta'budun, ako vjerujete u Allaha onako kako treba. Pazite Muaz ibn Džebel i situacija Muaz ibn Džebela. Poznati ashab, poznati alim, kako hoćete ga nazovite. Jednog dana izlazi iz džamije i hvata ga Allahov poslanik za ruku i kaže: ja Muaz, o Muaze, tako mi Allaha, ja te volim. Pazite da Allahov poslanik nekom potvrdi da ga voli. Nije to kad ti kažeš: o poslaniče, ja tebe volim, to je normalno, ti možda, ali da poslanik za tebe potvrdi da te voli, to je velika čast i velika počast. Kaže Muaz, pa se oduzeo Muaz, sve su te sreće. Kaže mu Allahov poslanik: o Muaze, vallahi te volim. Pa mu ponovi 3 puta i na kraju mu kaže: o Muaze, dajem ti nasihat, dajem ti savjet. Nemoj da propustiš namaz, a da ne proučiš nakon namaza: Allahumme e'inni ala dikrike wa šukrike wa husni ibadetik. O gospodaru Allahu moj, e'inni ala šukrike wa dikrike. Gospodaru moj, pomozi mi da te spominje. Pa se čovjek ne može spominje Allah dok mu Allah spontano olakša da ga spominje. Hajde ti sad onome kome Allah nije propisao da ga spomene, hajde ga ti ne teraj da spomene Allah spontano. Posebno kad čovjek ispušta dušu na samrtnoj postelji, sve na svijetu čovjek može, ali ne može da izgovori la ilaha illallah, osim onaj kome Allah spontano olakša. Ja sam lično imao primjera, učimo pored čovjeka la ilaha illallah, on peva neke pjesmice, pevuši, tamo nešto drugo, nema šanse da izgovori la ilaha illallah, a nije po sunnetu da ga silom teraš, nego da ga podsjećaš, pa hoće li on izgovoriti, neće to je kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pomozi me da te na najljepši način spominjem, pomozi me da ti na najljepši način zahvaljujem i pomozi me da ti na najljepši način i ibadet činim. Pazite sad, kad bi čovjek ustao odmah, što ustaneš, nemoj da nabrajaš stvari, malo smo rekli ne koje nemaš, nego nabrajaj ono što imaš. Hvala ti gospodaru, si mi vratio dušu, sad je kod mene. Znači mi znamo po kuranskom ajetu da duša, dok čovjek spava, duša ide svojim putem. Pa onda kad Allah odluči nekom da uzme dušu, ta duša ne vrati. A kome Allah odluči da je vrati, on je ponovo vrati u tijelo. Pa Allahu dragi imam vid, pa Allahu dragi imam sluh, pa Allahu dragi ustao sam, alhamdulillah. Pa pogledaš djecu pa kažeš: gospodaru, hvala ti, moja djeca su zdrava. Šta mislite onaj koji ima bolesno dijete pored sebe, šta bi dao na svijetu samo da to dijete vidi kako korača ili da progovori ili neki drugi vid, sve bi na svijetu dao samo da vidi ponovo to dijete kako trči sa dječicom, kako se ponovo vratilo i kako opet ustalo na svoje noge. Pa da nabrajaš imam, ti bi se umorio i stao bi, rekao bi: sve imam na svijetu, neću da nabrajam, umorio sam se. Pazite detalje, tu izrašavamo ako Bog inšala. Navodi se za ovog istog Muaz ibn Džebela, da mu se razboleo sin. I kaže sina, smrtnoj postelji, leži sin u krevetu, Muaz mu stavio ruku na čelo i zikri, spominje Allaha, zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala, Muaz ibn Džebela. Pa su ušli njegovi prijatelji, pa ga vidješ u tom stanju, a pazite, ko nije imao priliku, molimo Allah da nas sačuva, da to ne doživimo, ali onaj koji je imao priliku da mu dijete preselno zna kako je to. Muaz drži čelo svome djetetu koje ispušta dušu. I kaže li prijatelji uđoše i počeše da plaču. Od tog momenta, od te situacije, zatekoše svoga prijatelja Muaza, ashab, drug, Allahov poslanika, sve je to nekako ono potaklo, raznježilo njihova srce i ljudi plaču. Kaže vam: la, ne, ni slučajno, niko suzu nije pustio. Wallahi, pazite Muaz ibn Džebel što kaže: wallahi, da me Allah sad vidi, da me Allah zatekne da sam strpljiv na ovome što imam i da sam mu zahvalan na ovom stanju, da sam zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala, uzimam i dijete, da sam mu zahvalan,
draže mi je nego sve borbe koje sam vodio sa Allahovim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Pazite koja je to stvar da si zahvalan Allahu odredbu. Da si zahvalan onome što čim te je Allah iskušao. Da imaš lijepo mišljenje o Allahu subhanahu wa ta'ala. Čovjek živi na ovome svijetu shodno onome kakvo mišljenje ima o Allahu subhanahu wa ta'ala i otići će na onome svijetu shodno njegovom mišljenju o Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa ako imaš lijepo mišljenje o Allahu, ako znaš da će te Allah nagradi za sve što te iskušao, ako znaš da će ti Allah subhanahu wa ta'ala podariti ljepote dženecke, oprostiti grijehe, ti ako Bog inšali reši na najljepše mjesto, a ako ne, nego imaš ružno mišljenje o Allahu subhanahu wa ta'ala, loše mišljenje o Allahu, znaj da te loše i čeka.